Mustafa Mujka Golubić, rođen u Stocu 24. oktobra 1889. godine, bio je pripadnik Crne ruke, jugoslovenskih komunista i sovjetski obavještajac. U mladosti je bio član tajne revolucionarne organizacije Mlada Bosna, zatim dobrovoljac u srpskoj vojsci u Balkanskim ratovima i Prvim svjetskom ratu i član je tajne oficirske organizacije Crna ruka. Nakon rata je postao istaknuti komunista, saradnik komiterni sovjetski obavještajac. Rođen je 24. oktobra 1889. godine u Stocu, u Hercegovini. Otac mu je bio Muhamed, a majka Nura. Imao je dvije sestre i brata. Kao najboljeg đaka osnovne škole, opština ga je poslala u gimnaziju u Sarajevo. U Sarajevu je u đačkom periodu postao član ilegalne revolucionarne organizacije Mlada Bosna. U Sarajevu je završio 5 razreda gimnazije, a onda je, nakon austrijske aneksije Bosne i Hercegovine 1908. godine, emigrirao u Srbiju, nastavlja školovanje u Beogradu. Mustafa je stekao opštu popularnost u Beogradu kada je skočio sa ogromne visine sa željezničkog mosta u rijeku Savu. Neustrašivog mladića su ubrzo primijetili i on je primljen u dobrovoljački odred Voje Tankosića, jednog od osnivača Crne ruke, koji je formirao četničku školu u kojoj su pripremljani dobrovoljci za izvršavanje specijalnih zadataka u Bosni i Hercegovini. Tankosić je bio veoma strog pri selekciji, pa je od 2000 odabrao samo 245 dobrovoljaca, a drugi mladi Bosanac Gavrilo Princip je odbijen zbog slabe konstitucije. U Srbiji ga je zatekao prvi Balkanski rat. Iz prvog Balkanskog rata izašao je kao narednik srpske vojske sa medaljom Obilića za pokazanu hrabrost, kojim ga je lično odlikovao tadašnji prijestoljonaslednik princ Aleksandar Karađorđević. U arhivskim materijalima Austro-Ugarske istrage o djelovanju Crne ruke, Golubić se označava kao jedan od najaktivnijih članova, učesnik u poznatim akcijama uključujući sarajevski atentat. Kada je izbio prvi svjetski rat, Golubić je prekinuo studije i vratio se u Srbiju. Kao član Crne ruke pridružio se vojsci, unaprijeđen je u čin poručnika. Učestvovao u čuvenoj bitci na Kolubari i nagrađen je ordenom. U Solunu se sprijateljio sa pukovnikom Dragutinom Dimitrijevićem Apisom, koji je predlagao da se izvrši atentat na njemačkog cara Vilijama. Na solunskom procesu je odbio da svjedoči protiv Apisa, zbog čega je osuđen na godinu dana zatvora i izbačen iz vojne službe. Vratio se u Beograd u septembru 1918. godine. Juna 1919. godine bio je uhapšen zbog učešća u studentskim demonstracijama. Biva interniran u rodni Stolac, gdje provodi neko vrijeme, ali se tajno vraća u Beograd. 1921. godine Golubić je uhapšen zbog sumnje da je učestvovao u pripremanju atentata na regenta Aleksandra. Početkom 1930. Golubić radi kao sovjetski obavještavac, često boravi u Moskvi. U Moskvi Golubić počinje da radi sa četvrtim odjeljenjem GPU-a, odnosno političke policije, čiji je posao između ostalog uklanjanje politički protivnik. U zvaničnoj karakteristici sovjetske službe stoji da je negativna osobina Golubića što uporno insistira da nas poveže sa organizacijom Crna ruka, prema kojoj gaji određene simpatije, te da se u svom poslu ne oslanja isključivo na ljude svoje nacionalnosti, Srbe. Prema memoarima Čolakovića, Golubić ga je 1932. odveo u Kremaljski dvorac, gdje su se sastajali sovjetski rukovodioci i upoznao ga sa Staljinom. Kapiju su prošli bez legitimisanja. Rodoljub Čolaković opisuje Golubića kao fanatično izvršioca Staljinovih naloga. Radeći kao sovjetski operativac, Golubić je pod lažnim imenima obišao pola svijeta, od Rusije, Kine i Japana na istoku do Sjedinjenih Država i Meksika na zapad, dok su mu Beč, Moskva, Prag, Pariz, London i Berlin bile kućne adrese. U Moskvi je upoznao budućeg vođu jugoslovenskih komunista Josipa Broza Tita. Golubić je kao i Tito preživio Staljinovu veliku čistku 1936. do 1938. godine. U martu 1940. godine Mustafa Golubić se vraća u Beograd. U to vrijeme, nakon uspostavljenog sovjetsko-jugoslavenskog odnosa 10. juna 1940. godine, uspostavljane su veze sovjetskih predstavnika i jugoslavenskih oficira u cilju saradnje protiv Hitlera. Golubić je sa bivšim crnorukcima učestvovao u pripremanju vojnog puča 27. marta 1941. godine protiv pristupanja Jugoslavije Trojnom paktu.
Kada je Rodoljub Čolaković 15. aprila 1941. godine sreo Mustafu okupiranu Sarajevu, ovaj mu je navodno rekao: Čolaković u svojim memoarima piše da je to odmah javio Tito, čije je konspirativno ime u to doba bilo Walter. Postojala je odluka da se Mustafa Golubić ukloni, jer su dobili podatke da on sprema likvidirati Tita. 7. juna 1941. godine Gestapo je provalio kuću na adresi Mirjevski put 97, gdje se pod lažnim imenom krio Mustafa Golubić. Golubić je uhapšen i odveden u zatvor Gestapoa na tadašnjem trgu Nikole Pašića. Postoje razne teorije o njegovom hapšenju. Neki smatraju da je iza toga stajao Tito lično, a neki da je uhapšen slučajno u njemačkoj akciji protiv šverca. Gestapovci su Mustafu Golubića tokom ispitivanja strašno mučili i izmasakrirali. Polomili smo obje ruke, jednu nogu, više rebara, izbili sve prednje zube. Uprkos tome, Golubić nije odao niti jednu jedinu informaciju, što Nijemci priznaju u svojim zapisnicima. U šatorskom krilu iznijeli su ga polomljenog u Pionirski park, ispred današnjeg predsjedništva. I pošto nije mogao da stoji, posadili su ga na stolicu i strijeljali. Tu je i zakopan. U njemačkim dokumentima se vodi da je strijeljan zbog ilegalnog pribavljanja i trgovine putnim ispravama. Vodstvo je bilo uvjereno da je Golubić i dalje živ. Rankovićeva poruka Titu od 16. augusta 1941. godine glasi: Prema jednoj verziji, nakon oslobađanja Beograda oktobra 1944. godine, obavještajci Crvene armije pronašli su Golubićev grob. Otkopan je, autopsiju je izvršio dr. Vojislav Stojanović i tom prilikom je utvrđeno da su mu skoro sve kosti bile polomljene. Njegovi posmrtni ostaci su prenijeti u Moskvu, gdje je sahranjen uz najviše vojne počasti. To bi bilo sve. Sa vama je bio Nedim. Ako vam se video sviđa, ostavite like. Preplatite se na naš kanal, pa se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!